30 metara. 5000 gledalaca čulo je detonaciju i videlo evrogol Damira Čakara. Zemun Partizan 0-2. Treći i četvrti, golovi blizanci, delo su specijaliste za daljinske projektile Damira Čakara. Slede dva gola Čakara u 54. i 64. minutu. Tako je u subotu 2. aprila savladao proleter sa pristojnih 4:1. Čakaru se dogodio hat-trik u 5. U 25. i 45. minutu iz 11 terca. Čakar sa bele tačke. Rezultat dao Čakar. Protivnik je svoj drugi gol postigao u 63. minutu. Strelac Čakar. I Čakar 5-0. Gdje će bio Damir Čakar. Drugi, Čakar iz penala. A onda po kiši, kiša golova. Čakar, 3-2. Čakar, 4-3.